izbori za članove Saveta mesne zajednice Ljukovo 27. jula. Stanica za seme u Staroj Pazovi. I dalje bez otkupne cene pšenice. Tema emisije: prosečne plate u regionu. Požar u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Za novi stan treba više od 13 godina rada. U Inđijskim Lejama u toku postavljanje reflektora. U petak i za vikend suvo, sunčano i toplo, preko 30 stepeni. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. Izbori za članove Saveta mesne zajednice Ljukovo biće održani 27. jula. Prema odluci o raspisivanju izbora, izborne radnje počele su 1. jula. Rok za podnošenje predloga kandidata je 18. jul do ponoći. Saglasno odluci o mesnim zajednicama, predsjednik Skupštine opštine Inđija Aleksandar Kovačević na 19. sednici Skupštine opštine Inđija održanoj 16. juna doneo je odluku o raspisivanju izbora za članove Saveta mesne zajednice Ljukovo. Savet ove mesne zajednice dao je kolektivnu ostavku 13. aprila, a sednice se nisu održavale više od dva meseca. Tako su se shodno tome stekli uslovi za raspisivanje izbora koje će se održati 27. jula ove godine. U ovu mesnu zajednicu uvedene su privremene mere i imenovano je privremeno tročlano veće koga čine predsjednik Milan Mildinović Šera i članovi Jovanović Ninoslav i Igor Šodalović. Mikica Petković, član inicijativnog odbora mesta Ljukovo, je gostujući u našem programu rekao da su izborne radnje počele 1. jula. Ovi izbori su raspisani da teku izborne radnje od 1. jula do 27. jula. S tim što se liste kandidata podnose do 18. znači nekih 7-8 dana pre samih izbora. Pošto nemamo često priliku da imamo vanredne izbore, to i mi smo to dočekali u Ljukovu na neki način i sa nekim olakšanjem i mislimo da je to posle svega što nam se izdešavalo proteklih godinu i pol dana najbolje rešenje. Tako da su ovi vanredni izbori nama došli, da ne kažem, kao jedan vid pomoći, a koliko će nam pomoći to će pokazati upravo sami izbori i oni koji budu prošli u taj budući savjet mjese zajednice, kako će se ponašati. Inicijativni odbor koji je i tražio smenu Saveta mesne zajednice će održati sastanak na kojem će doneti odluku o budućim kandidatima koji će se naći na izbornoj listi za članove Saveta ovog mesta. Inicijativni odbor je i izabran od strane građana na zboru 29. septembra prošle godine. Inicijativni odbor broji 3 člana. Taj isti inicijativni odbor je podneo inicijativu, građansku narodnu inicijativu za upravo probleme koje smo imali u selu da se brže reše. Inicijativni odbor je i na zboru koji je bio 12. aprila također dobio određene zadatke, tako da u cilju tog nekog planiranja za ove izbore mi smo imali jedan kraći sastanak i najavljen je sastanak za sutra u prostorijama lovačkog doma u našoj mjesnoj zajednici da se okupimo oko najozbiljnijih i što kaže najodanijih i oni koji žele da rade, da na 7 kandidata koliko treba da učestvuje na izborima, da mi bar imamo 10 ljudi, da kažemo, jednakih kvaliteta, da možemo da se nosimo kasnije sa problemima koje imamo u selu. Pravo da bude predložen i pravo predlaganja kandidata za članove Saveta mesne zajednice Ljukovo imaju građani sa područja mesne zajednice Ljukovo i sa biračkim pravom na tom području. Svi zainteresovani građani u svrhu predlaganja kandidata za članove Saveta mesne zajednice mogu da preuzmu potrebne obrasce i da dobiju obaveštenje u zgradi opštine Inđija kod Komisije za sprovođenje izbora za Saveta mesnih zajednica svakog radnog dana u periodu od 7 do 15 časova. Prelazimo na poljoprivredne teme.
Vodeće žitomlinske kompanije u Srbiji još uvek nisu utvrdile otkupnu cenu pšenice ovogodišnjeg roda, nego proizvođačima koji isporučuju hlebno zrno isplaćuje akontativnu od 16 do 16,20 dinara kilogram, pa sa PDV-om proizvođači dobijaju do 17,5 dinara. Konačna otkupna cena trebalo bi da bude poznata najkasnije za 2 do 3 dana. Proizvođačima koji se odlučuju da pšenicu prodaju po toj ceni narednih dana počeće isplata. Oni, kako tvrde mlinari, neće biti oštećeni, nego će dobiti razliku do pune cene ukoliko se utvrdi viša otkupna cena. Iz žitomlinskih kompanija najavljuju da otkupna cena sigurno neće biti manja, a paori se nadaju boljoj ceni i očekuju da ona bude od 18 do 20 dinara za kilogram koja bi opravdala ulaganja. A u Srbiji se ne koristi više od 400.000 hektara, što je gotovo osmina ukupnih obradivih površina. Stručnjaci smatraju da je reč o ogromnom potencijalu koji je van funkcije i da to pitanje treba što pre zakonski urediti i unaprediti domaće tržište zemljišta. Po posljednjem popisu poljoprivrede u Srbiji se ne obrađuje 424.000 hektara ili 12,3% raspoloživog poljoprivrednog zemljišta, odnosno svaki osmi hektar. Agroekonomski analitičar Milan Prostran tvrdi da je to jedno od veoma osjetljivih, kompleksnih i nerešenih pitanja u našoj zemlji, kojem su doprineli procesi raznih tranzicionih, privatizacionih i drugih marifetluka. Propusti u korišćenju tog značajnog potencijala su rezultat i nedorečenost u Zakonu o poljoprivrednom zemljištu, a treba rešiti brojna pitanja kao što su nasleđivanje i obavezna obrada zemljišta, rekao je Prostran. Pitanje zakupa je nedovoljno precizno i dobro urađeno, jer se sam zakup vrši po principu podele plena, a ne po ekonomskim principima i sa ciljem očuvanja tog resursa. On smatra da je mnogo razloga da se promeni aktuelni zakon o poljoprivrednom zemljištu i da država treba da uredi tu oblast, tako da joj se omogući da upravlja tim prirodnim dobrom bez obzira na to ko je vlasnik oranica. Prostran je naglasio da država ne bi smela da dopusti da se taj resurs zapusti do te mere, jer vremenom usled devastacije i zakorovljenja dolazi i do potpune dekultivacije zemljišta. Kada je reč o prodaji zemljišta strancima, Prostran je mišljenja da bi trebalo pokušati da se početak slobodnog prometa odloži za 4 godine nakon ulaska u EU, a da država u tom periodu omogući da mali i srednji poljoprivrednici uđu u zakup ili kupe zemljište povoljno da bi se na vreme spremili za oštru konkurenciju u Evropskoj uniji. Direktor uprave Ministarstva poljoprivrede za poljoprivredno zemljište Zoran Knežević ukazao je da postoje dva osnovna razloga za tu pojavu, demografski i ekonomski. Demografski jer su vlasnici tih površina staračka domaćinstva, drugi razlog je ekonomska neisplativost korišćenja tog zemljišta zbog toga što se uglavnom radi o usitnjenim parcelama, a infrastruktura je nedovoljno ili nije uopšte izgrađena, ukazao je Knežević. Radi se uglavnom o lošem kvalitetu poljoprivrednog zemljišta i to su glavni razlozi zbog čega neko ne koristi poljoprivredno zemljište. Ministarstvo preduzima niz mera da bi se to zemljište uvelo u upotrebu kroz uređenje, ukrupnjavanje poseda kao i putne mreže poljskih i atarskih puteva na tim područjima, sistema za odvodnjavanje i navodnjavanje. Reč je o kompleksnom problemu u čije rešavanje osim Ministarstva poljoprivrede treba da se uključe i druge institucije i državni organi, ali i lokalne samouprave, pojedinci, vlasnici zemljišta, pa i mediji. Istraživačka stanica američke kompanije Pioneer Hybrid biće otvorena 7. jula u Staroj Pazovi na imanju kompanije Delta Agrar. Pioneer Hybrid je jedan od najvećih proizvođača semena u svetu. Nakon 18 godina svog prisustva u Srbiji, Pioneer Hybrid osnovala je istraživačku stanicu u cilju ispitivanja i ostvarivanja novih proizvoda na tržištu jugoistočne Evrope, uključujući i našu zemlju. I time je Pioneer Srbija sa svojom istraživačkom stanicom upisan kao 15. tačka na mapi Evrope, a u okviru otvaranja ove stanice u Staroj Pazovi biće organizovan i Dan polja, na koje će biti predstavljeni najnoviji proizvodi iz Pionirovog prodajnog programa. Tema emisije: prosečne plate u regionu.
Prosečna mesečna zarada u Srbiji prema posljednjoj statistici zaustavila se na 384 evra. Ovaj podatak pokazuje da naše zarade konstantno već duži period realno opadaju, a također i sve više zaostaju za platama u regionu. Naprimjer, zaposleni u Hrvatskoj na kraju meseca dobijaju gotovo duplo više novca nego mi, 730 evra. Od zemalja iz regiona najdeblje koverte i dalje imaju Slovenci. Oni mesečno prihoduju po 970 evra. Prosečna plata u Crnoj Gori je 480, u Bosni i Hercegovini 450. Iza nas su tek nešto malo Makedonci sa mesečnim prosekom od oko 340 evra. Prosečna zarada bez poreza i doprinosa u Srbiji u maju ove godine iznosila je 44.184 dinara i u poređenju sa prosečnom zaradom isplaćenom u aprilu manja je za 3,7%. Toliko zaostajanje naših zarada za platama u okruženju rezultat je slabosti naše ekonomije i društva u celini, a posebno nespremnosti da se prave ekonomske reforme i izgradnje institucija sprovedu u život. Činjenica je i da nismo društvo sa otvorenom tržišnom privredom, što nas je uz sve pomenuto dovelo u situaciju da nam standard permanentno i rapidno opada. Kada se ima u vidu i činjenica da nam je dinar precenjen u odnosu na euro, što potvrđuju podaci o trgovinskom i platnom deficitu, realno je očekivati da će nam zarade izražene u evrima i dalje opadati. Uz prosečnu platu koja je među najnižima u regionu, kod nas je problem i sa minimalnom zaradom. Sve zemlje okruženja imaju veći minimalac, te se Srbija može uporediti samo sa nerazvijenim afričkim državama. Više od dve godine minimalna zarada nije uvećena niti usklađena sa porastom troškova života. U regionu po ovim parametrima Srbija je na najnižoj lestvici. Početkom primjene solidarnog poreza od 10% visina srpskih zarada još više će biti udaljena od zarada radnika u regionu. Kada bi svi u Srbiji zarađivali kao i trenutno najbolje plaćeni radnici u uslužnim delatnostima i rudarstvu, sa prosekom od 147.000 dinara ne bi se niko žalio na standard i tražio posao u inostranstvu. Sa vanprosečnim primanjima su naftaši koji za mjesec dana zarade bezmalo tri republička proseka, odnosno oko 115.000 dinara. Istovremeno, najtanje koverte su kod zaposlenih u preradi drveta sa prosekom od 21.851 dinar. Po 2.000 dinara više zaradili su zaposleni u putničkim agencijama i turoperateri. Prosečno u njihovoj koverti je 23.000 dinara. Kada se govori da su plate u privatnom sektoru znatno niže nego u državnom, treba imati u vidu jednu veliku rezervu, jer u privatnom sektoru veliki deo zarada se isplaćuje na crno. Prijavljuju se minimalne zarade i na njih plaćaju poreze i doprinosi, a ostali deo se isplaćuje mimo oficijalnih novčanih tokova. Pored toga, mnogi radnici, posebno sezonska radna snaga, zapošljavaju se, a da se ne prijavljuju, radi se o tipičnoj sivoj ekonomiji. Naravno, da su porezi i doprinosi na zarade niži, manja bi bila i siva ekonomija u ovoj oblasti. U požaru koji je zahvatio jedan od ekonomskih objekata u Sremsko-Mitrovačkom zatvoru nema ljudskih žrtava niti povređenih lica. Požar je izbio u prostoru sa balamasena i slamom. Prilikom gašenja urušio se jedan deo krova što je dodatno otežavalo ovu akciju, ali veštom intervencijom mitrovačkih vatrogasaca vatra je ubrzo obuzdana bez povređenih ali sa materijalnom štetom. O visini pričinjene štete kao i o uzrocima požara za sada se niko zvanično nije oglasio. Prosečni građanin Srbije treba da radi 13,7 godina da bi skupio novac za novi stan od 70 kvadrata. Naravno, pod uslovom da ne troši novac na druge stvari, već čitavu prosečnu platu uštedi. Prosečna cena kvadrata stana u novogradnji je 900 evra, što znači da za takav stan od 70 kvadrata treba izdvojiti 63.000 evra. S obzirom da je prosečna majska plata bila 44.000 dinara, odnosno 383 evra, ispostavlja se da nam je za kupovinu novog stana od 70 kvadrata potrebno da radimo 164 meseca, odnosno nešto malo više od 13,5 godina.
a u Evropi situacija je drugačija. Najlakše do stana dolaze Danci, za to im je potrebno nešto više od 2 godine rada. Slede Nemci koji treba da štede oko 3 godine. Na listi su i Belgijanci 3,5 godine rada, Holanđani 4 godine, Španci 5. Među onima kojima treba najviše vremena, između ukupno 14 evropskih zemalja obuhvaćenih istraživanjem, jesu Rusi 10 godina, Englezi i Francuzi oko 9 godina rada. Susedi Mađari u prosegu štede 7 godina za dvosoban stan. Mi se svrstavamo u grupu evropskih zemalja u kojima je do krova nad glavom najteže doći, zajedno s Rusijom, Velikom Britanijom i Francuskom. I, kako rekao smo s početka, pod uslovom da ne trošimo novac na druge stvari, već čitavu prosečnu platu uštedimo i eto novog stana. Iz Pećinačke opštine donosimo 2 vesti. Nova cena vode za sva domaćinstva je 30 dinara po kubiku, dok za pravna lica iznosi 50 dinara za utrošeni kubik vode. Još nije poznato kada će građani dobiti račune po novom obračunu. A ugostiteljski objekti na teritoriji te opštine od sada radnim danima mogu da rade samo do 11 uveče, vikendom i praznikom 2 sata duže. Predviđeno je izmenom odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata koji su usvojili odbornici lokalnog parlamenta. Istom odlukom predviđene su i veće kazne za prekršioce. Opštinske inspekcijske službe u saradnji sa pripadnicima policijske stanice Pećinci već su počeli sa kontrolom objekata, a kako je potvrđeno, kontrole rada ugostiteljskih objekata bit će pojačane u letnjem periodu. Iz julskog kalendara dobrovoljnog davalaštva krvi opštinske organizacije Crvenog krsta u Inđiji izdvajamo sledeće. U ponedeljak 14. jula akcija je u Inđijskom domu zdravlja u vremenu od 8 do 12 sati. U Maradiku akcija će biti realizovana 17. od 8 do 10 sati u mesnoj osnovnoj školi. Istog dana, znači 17. jula, u Čortanovcima, također u osnovnoj školi, ali od 10:30 do 11. U organizaciji Kulturnog centra Ruma, Gradske biblioteke Atanasije Stojković i Zavičajnog muzeja, od 4. jula do 23. avgusta u Rumi će biti održana tradicionalna manifestacija Kulturno leto 2014. Gradska biblioteka u Rumi Atanasije Stojković raspisala je književni konkurs za prvi do sada neobjavljeni roman napisan na srpskom jeziku. Pravo učešće imaju autori iz Srbije i rasejanja. Konkurs je otvoren do 30. septembra. 11. jula na platou ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi u 20 sati biće odigrana predstava za decu Dobro drvo, veca i deca. U galeriji Kuće Vojnovića u Inđiji u petak u 19. sati biće otvorena izložba tapiserija malog formata iz zbirke Ateljeja 61. Izložbu će otvoriti istoričarka umetnosti Goranka Vukadinović i Teodora Janković. Izložba je otvorena do 18. jula, a ulaz je slobodan. U toku su radovi na postavljanju javne rasvete u inđijskim lejama. Investiciju koja je vredna 1.200.000 dinara realizuje Direkcija za izgradnju. Slušamo i gledamo sportske vesti. Čelnici Donjeg Srema izuzetno su aktivni ovog leta. Danas je predviđeno zvanično predstavljanje novih pojačanja Srđana Grujičića i Bojana Beljića. Grujičić je fudbalskoj javnosti poznat kao zadnji vezni. Prošao je dobro poznatu školu Radničkog iz Obrenovca, igrao je i za Jedinstvo Puteve, Kolubaru i Čukarički. Beljić je u prošloj sezoni bio uz Darka Spalevića, udarna poluga Kragujevčana i zahvaljujući njima dobrim delom ostali su među fudbalskom elitom. Prethodno je igrao za Kolubaru iz Lazarevca, Turbinu iz Vreoca, Jagodinu, Iranski Šardari i Slobodu Point. Gložan je zvanično na četvrtoligaškoj mapi Vojvodine. Budućnost je i drugi meč kvalifikacije za popunu Novosadsko-Sremske lige dobila ubedljivo rezultatom 5-1. Prvi meč sada ukupni pobednik duela je dobio u Ljukovu sa 4-1. Budućnost je sada 16. član novoformirane Novosadsko-Sremske lige. Vukašin Bojić, najbolji strelac inđijske mladosti, postigao je veliki uspeh na finalu Kupa Srbije malokalibarskom puškom u Novom Sadu.
Bojić, koji je vazdušnom puškom zvanično četvrti junior Srbije, imao je težak zadatak da sa starom pozemljenom puškom i opremom bez strelišta pokuša da se umeša u vrh i u dve kraljevske discipline MK puškom, 60 metaka ležeći i u trostavu 3x40. Prvog dana takmičenja pucao se ležeći stav i nakon odličnog osnovnog dela i još bolje finalne serije, Bojić je uspeo da se domogne trećeg mesta i bronzane medalje. Drugog dana je na programu bila disciplina 3x40 metaka, rezultat je bio 1129 krugova. 5. jula na programu je prvenstvo Vojvodine i to će biti nova šansa za Bojića da poboljša svoje rezultate. Na prvenstvu će, pored Bojića, nastupiti Alimpijević i Gaćeša u muškoj i Đakula Alimpijević i Gaćeša u ženskoj ekipi. Posle oblačnog i svežijeg četvrtka, sutra će biti letnje vreme i sve tako do srede, a onda opet kiša, pljuskovi i grmljavina. U petak suvo, sunčano i toplo, jutro vedro sa temperaturom oko 16 stepeni, maksimalna dnevna 29. Za vikend pretežno sunčano i toplo od subote, najviša temperatura u većini mesta od 30 do 34 stepena, iduće srede pljuskovi, grmljavine i osveženje. Izbori za članove Saveta mesne zajednice Ljukovo 27. jula. Stanica za seme u Staroj Pazovi. I dalje bez otkupne cene pšenice. Tema emisije: prosečne plate u regionu. Požar u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Za novi stan treba više od 13 godina rada. U Inđijskim Lejama u toku postavljanje reflektora. U petak i za vikend suvo, sunčano i toplo, preko 30 stepeni. Najvažnije vesti dana u emisiji Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije možete pratiti na našoj internet stranici rtvmega.tv. Ovu emisiju reprizno pogledajte večeras u 9:30 ili sutra ujutru u 7:30 i svakog radnog dana u 4 popodne slušajte na našem radijskom programu. Hvala na pažnji. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.